bježte! Bježte, djeco! Allah. Gdje spada po glavu? A, Buk. Još je veliki ostao. Ne prilaze još jebo! Pa šta je veliki ako ovo mali, Buk? Pa šta ne smije da bježi? Samo lezite. Gdje spada po glavu? Bježte odavde! Ima veliki. Ima veliki, zvonite se! Ajde, Zoka, sad pal ga. Finiša! On samo, on je. En. Joj, kakva organizacija, ništa. Vjerujem. Sad lezi dole. Samo lezi u kanal. Finiša i Vladić najgori, da. Maknite se odavde. Sigurno nešto. Eto ga. Hvala.